U današnjem video radu analiziram koliko je trenutno moćna Vojska Srbije. Po rang listi američkog vojnog portala Global Firepower, Srbija ima najveću vojnu moć u regionu. Vojska Srbije se prema godišnjem izveštaju portala nalazi na 61. mestu, a ocenjeno je da ima tendenciju porasta vojne moći. Odmah iza Srbije su Hrvatska na 62. i Bugarska na 67. mestu. Crna Gora je na 132. mestu, a Severna Makedonija na 135. mestu ove rang liste, dok su oružane snage Albanije na 115. mestu, što će se sigurno popraviti jer je Albanija upravo kupila 3 naoružane turske bespilotne letelice Bayraktar TB2. U godišnjem izveštaju navedenog vojnog portala procenjuju se zemlje po parametrima od raznovrsnosti oružja i raspoloživog ljudstva do geografske lokacije i finansijske moći, kako bi se odredilo koje nacije dominiraju svetom po vojnoj moći. Prilikom njihove procene koliko je neka vojska moćna, koristi se preko 50 faktora. Prve na rang listi portala Global Firepower su Sjedinjene Američke Države, a slede Rusija, Kina i Indija. Među prvih 10 nalaze se još Japan, Južna Koreja, Francuska, Velika Britanija, Pakistan i Brazil, a slede Italija, Turska i Iran. Da podsjetim da se sve više govori da će uskoro biti vraćeno obavezno služenje vojnog roka. Pošto je juče zvanično donesena odluka da se poveća broj pripadnika specijalnih snaga Vojske Srbije sa 1500 na 5000, o čemu sam ja izvestio pre nedelju dana u video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, i ako se sledeće godine odobri u Narodnoj skupštini predloženo obavezno tromesečno služenje vojnog roka, koje je kao poslednju inicijativu najavio predsjednik Srbije, uz svo najavljeno dodatno naoružavanje Vojske Srbije, onda će se ona na navedenoj listi američkog portala sigurno popeti za 5 do 10 mesta u odnosu na ovu godinu. Naravno, tu treba pronaći kompromis između potreba vojske, njene finansijske računice i savremenih navika mladih ljudi i njihove motivacije za služenje u jedinicama Vojske Srbije i eventualnom učešću u potencijalnom ratu na Kosovu i Metohiji. Prvi gušteri bi se našli u jedinicama Vojske Srbije posle odmrzavanja odluke o obaveznom služenju vojnog roka najranije od juna sledeće godine. Većina muške populacije koja je odavno služila vojni rok po godinu dana i više je saglasna da je potrebni minimum za služenje vojnog roka 6 meseci, jer osnovna vojnička obuka traje 2 meseca i 22 dana, nakon čega se pohađa i specijalistička obuka prema vojnoj evidencionalnoj specijalnosti koja je naznačena u vojnoj knjižici. Međutim, predsjednik Srbije je mišljenja da je za služenje vojnog roka dovoljno 3 meseca, odnosno period od 90 dana, jer je utvrđeno da je to minimalni rok za efikasnu vojnu obuku i obavljanje vojničkih dužnosti, u čemu sam ja takođe svojevremeno pravio video rad na temu koju možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Konačna odluka o trajanju i svim detaljima budućeg vojnog roka još nije doneta, a predlog za glasanje će sačiniti nova vlada Srbije i koja će ići na glasanje pred poslanike u Narodnoj skupštini posle šire javne rasprave. Ako se predlog izglasa, prvi vojnici bi posle odmrzavanja obaveze pod opasač mogli najranije polovinom sledeće godine. Vojni vrh je sastavio više modela služenja vojne obaveze, koji se razlikuju ne samo po trajanju, nego i po potrebnim resursima, finansijama i organizacionim promenama u sistemu odbrane. Posle više studija procenjeno je da je tromesečni boravak u kasarni po meri države, ali i mladih momaka koji će uskoro u uniformu. Sistem odbrane Srbije bi njihovim uvojničavanjem bio kadrovski ojačan,
dok bi mladići za vreme dok su u uniformi stekli neophodna znanja i veštine neophodne za rezervni sastav i eventualnu odbranu države. A zašto je potrebno ponovno aktiviranje obaveze služenja vojnog roka u Srbiji? Pa pre svega je Srbija okružena NATO državama, a Srbija je vojno neutralna. I ako dođe do konflikta na Kosovu i Metohiji, Srbija mora da ima dovoljno vojnika da se brani sa svih strana, odnosno da ima dovoljno veliki broj vojnika da bi mogla da se brani na cijeloj svojoj teritoriji, jer smo jedina nenatovska zemlja u regionu.